Bivši direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejan Vukšić podnio je specijalnom tužilaštvu 4 krivične prijave sa nekoliko hiljada dokaza. Posljednja se odnosi na nezakonito praćenje više stotina lica, prije svega novinara, nevladinih aktivista i sveštenika Srpske pravoslavne crkve. Tim povodom SDT posljednjih dana, a na osnovu Vukšićevog spiska koji je proglašen tajnom, intenzivno poziva one koji su praćeni na razgovor. Ta lica se zovu na način da otužilaca da se upoznaju sa tom krivičnom prijavom. Kaže im se da je podnijeta krivična prijava, ali im se ne kaže sadržina te krivične prijave. Ne daje im se mogućnost da izvrše uvid u te materijale, odnosno dokaze o nezakonitom praćenju, zbog čega je i gospodin Vukšić i podnio krivičnu prijavu. I od njih se traži da se izjasne o tome da li se pridržuje krivičnom gonjenju protiv tih lica koja su označena u toj krivičnoj prijavi i da li u odnosu na ta lica postavljaju imovinsko-pravni zahtjev. O dužini Vukšićevog spiska sinoć je u našoj emisiji načisto govorio ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović. Čini mi se da se radi preko 300 lica i u tim krivičnim prijavama koje su predate specijalnom državnom tužilaštvu od strane bivšeg direktora AMB-a nalazi se nekoliko hiljada dokaza o nezakonitom tajnom praćenju više, kao što ste kazali, stotina građana Crne Gore. Televizija Vijesti nezvanično saznaje da se za protivpravno praćenje građana sumnjiče bivši direktor AMB-a Dejan Peruničić i bivši agent Srđan Pavićević. Ovaj slučaj vodi se po prijavi odvojenoj od afere Portal Udar. Neki od oštećenih su nam nezvanično potvrdili da su se odazvali pozivu SDT-a, ali zbog zakonskih ograničenja nisu željeli pred kamere. Ovdje nema nijedan zakonom opravdani osnov da ovaj postupak nosi oznaku tajno i da se vi ljudi u tajnosti saslušaju imajući u vidu značaj ovog postupka koji prate i vaša medijska kuća. Angelovski kaže da se u dokaznom materijalu vidi da su praćenje vršena i putem brojeva telefona oštećenih koji su služili AMB-u da olakša praćenje njihovog kretanja. Ove informacije podnosilac krivične prijave Dejan Vukšić zbog obaveze čuvanja tajnosti nije mogao da potvrdi, ali kaže da SDT nedvosmisleno postupa po njegovoj četvrtoj krivičnoj prijavi. Sve prijave su podnijete protiv bivšeg direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejana Peruničića, saučesnika i krajnjih nalogodavaca, te smatram da je u izvršenju krivičnih dijela učestvovalo troje ili više lica. Četvrta prijava je podnijeta zbog nezakonitog prisluškivanja velikog broja građana Crne Gore bez odobrenja Vrhovnog suda, o čemu je tužilaštvu dostavljeno hiljade i hiljade dokumenata. Po mom mišljenju, u pitanju je organizovana kriminalna grupa. Naši izvori kažu i da su pozivi SDT-a uslijedili nakon što je bivši premijer Dritan Abazović početkom mjeseca javno saopštio imena ljudi obuhvaćenih Vukšićevom prijavom za aferu Portal Udar, a koji se pominju i u ovoj prijavi.